Autofagija je otkrivena 2016. godine. Sam naziv potiče od riječi auto, što znači sam, i fagija jesti. U prevodu autofagija predstavlja sistem u kojem ćelije jedu same sebe, što prema riječima stručnjaka povoljno utiče na ljudsko zdravlje, produžava životni vijek i mladolikost te reguliše lučenje hormona. U ovom procesu se istovremeno dešava razgradnja, uklanjanje bezvrijednih proteina, oštećenih ćelijskih dijelova, a zatim istovremeno se dešava i njihova reciklaža, odnosno znači obnavljanje organizma, ponovno uspostavljanje funkcionisanja na nivou ćelije i u stvari to je taj unutarćelijski sistem za recikliranje. I razgradnja i recikliranje i naravno uklanjanje svih tih toksina, bezvrijednih proteina i onih više ćelijskih struktura koji nemaju funkciju. Na ovaj način mogu se postići mnoge dobrobiti po zdravlje organizma, prevenirati veliki broj ozbiljnih oboljenja, ali i postići željenu liniju tijela. Autofagija se najbolje pokazala u prevenciji Alzheimerove i Parkinsonove bolesti, jer se autofagijom uklanjaju bezvrijedni proteini. Zatim se dobro pokazala u prevenciji kancera, jer se i također uklanjaju oni oštećeni ćelijski dijelovi koji su nefunkcionalni i onda dolaze od njihove reciklaže. Zatim je također dobra i u prevenciji različitih infekcija, jača naš imunitet, jer se ovim procesom uklanjuju, ako niste znali, čak i bakterije i virusi. Dobra je naravno u procesu redukcije tjelesne mase, a znamo kolika je ta pandemija gojaznosti. Dobra je kod glukoregulacije, poboljšava glukoregulaciju, snižava nivoe šećera u krvi. Pa se preporučuje možda kod osoba ukoliko im naravno i odgovara njihovim vrijednostima šećera u krvi koji su u predijabetesu, inzulinskoj rezistenciji, dok opet ne odgovara osobama koji su dijabetičari tipa 1 inzulinu, jer može da dođe do češćih hipoglikemija. Autofagiju pokreće intervalni post, odnosno obrazac 8:16. Hrana se može uzimati tokom 8 sati, kada je preporučljivo imati od 2 do 3 glavna obroka, siromašna rafinisanim namirnicama. Potom nastupa period bez hrane u trajanju od 16 sati. Tada se može konzumirati samo voda, nezaslađeni čaj ili limunada, u koje se prema potrebi može dodati kafena kašičice cimeta koji će smanjiti glad. Međutim, ja bih rekla da ipak ovaj intermittent fast, taj privremeni, povremeni post, intervalni, kako god već ga ljudi nazivaju, nije dobar za osobe koje su pred intenzivnog rasta i razvoja, kao što su adolescenti, jer njima treba više energije jer su u tom periodu intenzivnog rasta i razvoja, tako da tu ne bi energiju mogli da dobiju u ovih 8 sati. Nije adekvatan nikako za trudnice, za dojilje, jer je period kada dojimo dijete, to je period kada imamo najveće energetske zahtjeve. I nije dobar za osobe sa dijabetesom tipa 1 koji su na inzulinu, jer može dovesti do hipoglikemije. A važno je također da kažemo da pored tog posta koji pokreće autofagiju, u procesu autofagije kad uzimamo hranu, dešava se da vrijednosti inzulina padaju jer nema obroka, a onda raste nivo glukagona, to je i hormon koji djeluje opozitno inzulinu i taj glukagon još više pojačava autofagiju. Nutricionisti ističu da je ipak najbolje da pojedinac prilagodi režim ishrane svojim potrebama. Za dobar zdravstveni status dovoljno je 12 sati odmoriti organizam i probavni sistem od hrane. Mislim da svako od nas taj režim može da ispoštuje, da imamo 12 sati bez jela, a ukoliko se već odlučimo na ovaj od 8:16 obrazac, onda bi zadnji obrok trebao da bude negdje ili u 18 časova ili u 20 časova naveče, pa onda bi računamo. Ako je zadnji u 18, onda je to već ujutro rano doručkujemo, ako je u 20, onda je to doručak tek u 12 sati. Sama autofagija se postiže nakon 3 dana propisanog režima ishrane. Dovoljno je 5 dana praktikovanja ovog sistema. Potom je poželjno napraviti pauzu od 2 dana, te sve ispočetka. Tako se autofagija može lakše održati na duže staze.